Više od 30 ljudi čekalo je ispred registracionog centra u Lapljem selu na izdavanje novih registarskih tablica. Svi oni koji su do sada koristili KS tablice moći će da preuzmu nove, ali sa oznakom RKS. Pa naravno da je više odgovaralo KS. Nismo morali da čekamo na granici probne tablice. Sad će da bude sad dodatni problem. Kad budemo odlazili onda, čekat će se isto ko ranije. Kad smo imali RKS tablice, po recimo 40-50 sat vremena. Pa imao sam KS, istekla su prošlog meseca, mesec dana sam vozio novim probnim tablicama, sad čekam za RKS, pošto sam juče čuo da su stigle, danas sam odmah došao i tako. Vozili smo na RKS, pa smo prebacili na KS zbog iz tog razloga da ne bi čekali na granicu toliko, da bi odmah prolazili, a sad vidjet ćemo. Miodrag Milićević ispred grupe organizacija civilnog društva i medije Empirika navodi da odluka Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova da u potpunosti ukine KS registarske oznake predstavlja kršenje Briselskog sporazuma o slobodi kretanja i da je po ovom pitanju izostala bilo kakva reakcija vlasti u Beogradu, ali i Prištini. Mislim da je to nedvosmisleno jasno da je kršenje Briselskog sporazuma više nego evidentno i da su i jedna i druga strana u ovom procesu, uključujući i Evropsku uniju kao posrednika u procesu razgovora, zapravo bili dužni i u obavezi da predoče građanima koji su dalje koraci i šta dalje u stvari može i šta bi valjalo učiniti u stvari što se slobode kretanja tiče. Građani koji koriste RKS registarske oznake dužni su da na administrativnim prelazima preuzmu probne kako bi mogli da uđu u centralnu Srbiju. U ovom slučaju to je ozbiljan udarac na i onako već jako loš ovaj budžet građana, kao što svi znamo kakva je generalna, aktualna materijalna situacija i potencijal u stvari u tom smislu svih građana na Kosovu bez izuzetka. I u tom smislu ovo jeste ozbiljan namet i o čemu se siguran sam ovde nije uopšte vodilo računa. I s tim u vezi naravno ostaje samo nejasno zbog čega je izostala reakcija i zbog čega je uporno izostaje reakcija ne samo predstavnika srpske zajednice, već i naravno albanskih predstavnika. Direktor Agencije za civilnu registraciju Bekim Hođa najavio je prošlog meseca da se registarske tablice KS uklanjaju sa vozila koje se registruju i da će do 14. septembra biti uklonjene sve.